Evropska unija i evropske zemlje u suštini nisu naklonjene promenama i primeni genetski modifikovanih organizama u poljoprivredi i poslednja odluka Evropskog komesara za poljoprivredu da praktično stopira davanje, odobravanje novih dozvola za uzgoj ili puštanje u promet proizvoda na bazi genetski modifikovanih organizama i izjašnjavanje građana Evropske unije do 10. aprila elektronskim putem za ili protiv genetski modifikovanih organizama, vrlo velika podrška Srbiji, koja ima jedan od najrestriktivnijih zakona kojim se zabranjuje i uvoz i promet genetski modifikovanih organizama i proizvoda od genetski modifikovanih organizama na teritoriji Srbije, posebno sada u situaciji kada trpimo vrlo veliki pritisak od Sjedinjenih Američkih Država, na čijoj teritoriji se nalaze najveće multinacionalne kompanije koje proizvode genetski modifikovanih organizme, da promenimo taj zakon. Ovo je snažna podrška onima koji se u Srbiji zalažu da se ne promeni zakon o genetski modifikovanim organizmima, a njih je preko 4/5 ukupnog broja stanovnika u Srbiji, odnosno glasača. Političari u Srbiji moraju da vode ovom računa. Čak da nema nikakvih zdravstveno-bezbedonosnih problema po potrošače genetski modifikovane hrane od genetski modifikovanih organizama i da nema nikakvih štetnih posledica po ekološku održivost biodiverziteta u slučaju slobodnog uzgoja genetski modifikovanih organizama i uticaja na druge biljne kulture i pojavu drugih posledica nepredvidivih korova i tako dalje ili mutacija u slobodnom uzgoju između genetski modifikovanih i nemodifikovanih biljaka. Ekonomska šteta samo po dva osnova, po osnovu nabavke genetski modifikovanog semena i po osnovu razlike u ceni između genetski modifikovanih komercijalnih proizvoda i genetski nemodifikovanih komercijalnih proizvoda, na tome bi Srbija godišnje izgubila pola milijarde evra. Ako bi to dodali i druge troškove, onda bi to bila još veća šteta. Srbija nema ni jedan razlog da vrši izmenu zakonskih propisa u korist kompanija koje proizvode genetski modifikovanih organizama. Srbija treba da ostane zona bez genetski modifikovanih organizama da bi na taj način obezbedila besplatan marketing za sve poljoprivredne proizvode koji se proizvode u Srbiji i da bi bili prepoznatljivi na tržištu ne samo Srbije, na tržištu Evropske unije i drugih zemalja. Takođe apelujem na sve odbornike u skupštinama opština i gradova u Republici Srbiji da na zasedanjima skupštine opština donesu deklaracije i da teritoriju svojih opština proglase zonom bez genetski modifikovanih organizama. To je u skladu sa evropskim zakonskim propisima, jer mnoga područja u evropskim zemljama su upravo zahvaljujući odlukama regiona, odnosno lokalnih samouprava, proglašena zonom bez genetski modifikovanih organizama. Ja apelujem na poslanike da ne usvoje izmene i dopune zakona o genetski modifikovanih organizama.